U Staropazovački dom zdravlja danas je stigao novi, najsavremeniji ultrazvučni aparat marke Aloka Hitachi F31. Vrhunski ultrazvučni aparat, nabavljen za potrebe ultrazvučne dijagnostike u Novoj Pazovi, opremljen je najsavremenijom opremom. Aparat sa izuzetno dobrim performansama, aparat koji može da radi mnogo u veoma dobrom kvalitetu, aparat koji nam je trebao da bi službu ultrazvučne dijagnostike u Novoj Pazovi osavremenili, da bi Novopazovčani, ali i žitelji ostalih mesta koji više gravitiraju ka Novoj Pazovi, mogli da obave ultrazvučnu dijagnostiku ne samo abdomena, nego i ultrazvuk štitne žlezde, dojke, mekih tkiva. Znači, jedan aparat koji ima tri sonde, koji može da uradi mnogo, koji ima svoj poseban printer, koji ima izuzetno dobru rezoluciju, znači vrlo kvalitetan, i ovaj aparat će od septembra meseca biti instaliran u Novoj Pazovi u kabinetu za ultrazvučnu dijagnostiku. Vrednost ultrazvučnog aparata je 2 miliona 640 hiljada dinara. Kupljen je zajedničkim sredstvima opštine i doma zdravlja.